Mi smo od uvijek dobro došli. Samo moramo se policiji izvoli, pa ono nema potrebe da trošite resurse, a ljudi samo da se vredo. Vići. Je ti postoješ rebutani, dobro sam ne pitao. Evo, tuč kasnije smuja, sve jedna kamera me uhvatila sada na uvijek, znaš. Sve je jedno. To ćemo mali. Samo se na rad reka bez vazi. Gdje smo rekao da radim, jutro ti je to je uvijek rad. Mi počeli me pregovore tu i dozvoljavate. Evo još minut, dajte nam ovo. Mi kao što ste se na predstavnici medija, građani Unsko-sanskog kantona. Danas smo imali jako značajnu posjetu, jako značajan, jako kvalitetan sastanak kada su u pitanju na temu migracija u Bosni i Hercegovini. Naš gost, ministar sigurnosti, gospodin Radončić. Ministra sam upoznao sa svim onim što je prošao Unsko-sanski kanton u 2018. i 2019. godini kada je u pitanju migracije. Da smo mi ti na kojima se lomila kičma i da smo mi ti bili koji smo očuvali obraz i Bosni i Hercegovini i Evropskoj uniji kada su pitanje migracije. Ono što mi je drago i što smo dobili potvrdu za sve ono što smo zagovarali, a to je da u Bosni i Hercegovini pod hitno mora doći do kvalitetne strategije, jačanje kapaciteta i granične policije i službe za rad sa strancima, zatim kvalitetnih zakonskih izmjena, a to su u pravcu zakon o azilu, zakon o strancima, podzakonskih akata i ostalih pravilnika. I ono, uspostavljanje sa sigurnosnog aspekta, znači uspostavljanje kvalitetne koordinacije svih policijskih agencija u Bosni i Hercegovini, a evo posebno u ovome dijelu kada su u pitanju kantoni, odnosno policijski komisari, federalni dio i koordinacija između entitetskih policijskih agencija. Također, razgovarali smo ono što u tom dijelu da dođe do odvajanja tog sigurnosnog od humanitarnog aspekta. Naravno, sve breme problema je pod, da kažem, pod IOM-om, znači kada su u pitanju migracije, sav problem je usmjeren na Ministarstvo sigurnosti. U manjem dijelu se uključivalo Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice i da se od ove godine krene u tom pravcu da ovaj humanitarni aspekt, odnosno kada su pitanju ljudska prava i izbjeglice, preuzme to nadležno ministarstvo, a da Ministarstvo sigurnosti ima ovaj dio sigurnosni aspekt. Tako da, evo sve ono što smo zagovarali protekle dvije godine, sve one poteze koje trebamo uraditi na Unsko-sanskom kantonu i dočekati novi migrantski val, dobili smo, da kažem, podršku od strane ministra, od novih koraka koje će ministarstvo poduzeti u 2020. godini i kroz ovu zakonsku regulativu i kroz jačanje kadrovskog dijela, znači i granične policije
i službe za rad sa strancima, naravno i sa svim mjerama kada su u pitanju rad i policijskih struktura na području kantona, kada su u pitanju migranti, oko njihovog kretanja, oko njihovog dolaska, njihovih prava u centrima itd. Ovdje sam ministra upoznao i tim da je Skupština kantona na zahtjev operativne grupe naših građana i vlade kantona donijela jasnu odluku da se centri Bira i Miral moraju zatvoriti, moraju se izmjestiti van naseljenog područja i evo već narednih dana, vjerovatno sutra će operativna grupa kantona odgovoriti i ministarstvu koji je to kapacitet koji može nositi Unsko-sanski kanton kada, kada su u pitanju migracije, da bi ministarstvo moglo jasno prema daljim instancama, odnosno prema Europskoj uniji, kazati koji su to mjere i koja je to brojka koja može Bosna i Hercegovina odgovoriti i sa centrima i sa brojem migranata koje ima. S moje strane toliko, evo ja se zahvaljujem, znači na posjeti, čast i zadovoljstvo me primiti ministra, dočekati ministra, s njim razgovarati i evo, ostajem već po prvi put tu pod sve ono što smo govorili protekle godina, odnosno 18. i 19. da će ove godine i očekujemo, znači da ove godine Bosna i Hercegovina, taj najveći dio vijeće ministara i ministarstvo sigurnosti odgovori, da ne šaljemo poruku, da nemamo koordinacije, da imamo migrantsku situaciju, da nemamo krizu, da je kriza u institucijama ove zemlje i tako. Vama predstavnicima medija, ja se zahvaljujem. Evo. Mi smo danas imali razgovor isto više. Kriza ilegalnih migranata, naglašavam ilegalnih migranata, do sada je bila nepravedno raspoređena u cijeloj Bosni i Hercegovini. Imali smo situaciju da Republika Srbija, pa Republika Srpska, pa kantoni sa hrvatskom većinom su to tretirali kao neku vrstu, ne daj Bože, panislamističkog problema, nek to rešavaju kantoni gdje su većina Bošnjaci. I najveći teret je podnio Unsko-sanski kanton i sektor sigurnosti u Bosni i Hercegovini. Stvari se moraju postaviti obratno. Mora i u naša ministarstva, zadužena za ljudska prava izbjeglice, da preuzmu humanitarni aspekt krize, a ne da se kriju po kabinetima, kao što su radili to minule tri godine. I mi moramo da shvatimo da ne možemo igrati ping-pong sa ilegalnim migrantima na način onaj koji je bliži hrvatskoj granici, nek podnese najveći teret. Legitimno pravo i ljudi iz Unsko-sanskog kantona i mene kao ministra sigurnosti je da poredamo prioritete. Prvi prioritet je Bosna i Hercegovina, drugi prioritet je sigurnost i komoditet građana Bosne i Hercegovine i ovog kantona, a tek treći prioritet je sigurnost i briga o migrantima. Ne možemo dozvoliti da zatrpamo Bosnu i Hercegovinu i od nje napravimo najveći parking za migrante koji ne žele ovdje, nego idu u druge evropske zemlje. Mi nemamo pravo da uništimo život ovog kantona, turizam, slobodu naše ljude se kreću. Šokantna je cifra da je preko 1000 krivičnih djela počinjeno od strane migranata. Zapanjujuće je da neko može u bilo kojoj evropskoj zemlji da se kreće na način da ignoriše policijske strukture i kaže ja se zovem Mohamed Ali, šta ti meni možeš? Mogu da te uhapsim dok ne dokažeš ko si i šta si i šta tražiš u ovoj zemlji. Ohrabrio sam ovaj kanton, rukovodstvo ovog kantona, da štite svoje građane i svoj ekonomski interes. Tražio sam bez imalo pritiska da kažu koliko ovaj kanton realno može primiti izbjeglica da bismo bili odgovoran partner i humani prema tim ljudima, a da to ne uništava život i komoditet građana ovog kantona. I ono što god uradi se u ovom kantonu, da se uradi koji svugdje u svijetu, ne može ilegalni migrant slobodno hodati po bilo kojoj evropskoj ili američkoj zemlji, a da ga se lokalno stanovništvo plaši, a da policijske strukture nemaju nikakve kompetencije. Imaju ih, morat ćemo da promijenimo zakone, spavala je naša zemlja, za tri godine nije promijenjen niti jedan zakon iz oblasti sigurnosti, mora se mijenjati i zakon o azilu i tako dalje i mora prestati pritisak međunarodne zajednice pred kojim će se meni pa i ostalim ljudima u Bosni i Hercegovini
tresti noge, jer njima treba da ova zemlja primi nerealan broj migranata. Nećemo ih primiti. Neću zagovarati politiku da ubijamo domaće stanovništvo. Pod ekonomskim, migrantskim i što je važno, ilegalnim valom. Nama stanovnici Bosne i Hercegovine napuštaju ovu zemlju. To je kao flaša vode koja curi, a mi s druge strane imamo potpuno negativne trendove da nam ljudi afroazijskog porijekla popunjavaju Bosnu i Hercegovinu, opterećuju nas ekonomski, a da naši prijatelji iz Evropske unije to tretiraju kao jednu vrstu humanitarnog problema nad kojem ovi ljudi i mi koji Bosna i Hercegovina nemamo državni suverenitet. To vode neke nevladine organizacije, međunarodnog i domaćeg tipa, mi ih podržavamo, mi im se zahvaljujemo na pomoći koju su dali, ali smatramo da ta pomoć treba da bude bolja, kvalitetnija, pod kontrolom države Bosne i Hercegovine, ne u smislu kako će se gdje trošiti, nego makar ulaznih informacija. I ono što je veoma važno, da naši građani shvate, često ljude jako skupo košta humanost i dobronamjernost. Ne možemo biti ruta koju će migranti shvatati kao najljepšu, najkomotniju i najjeftiniju. Moramo braniti pravo naših građana na slobodno kretanje, da djeca idu u parkove, da roditelji izlaze, da naše djece i djevojke mogu da šetaju bez straha od kriminala, i moramo uspostaviti sistem da migranti moraju biti u izolovanom prostoru. Uvaženi premijer rekao, moraju se ukinuti ova dva centra. Ako se neko boji da će ti ljudi šetati ulicom, pa oni već šete. Nemamo pravo da uništimo turizam Unsko-sanskog kantona i život ovih ljudi. Morat ćemo sa našim prijateljima iz Evropske unije i humanitarnih organizacija da razgovaramo na drugačiji način, i morat ćemo unutar institucija Bosne i Hercegovine, a to znači na nivou Bosne i Hercegovine i federacije i u međukantonalnim dogovorima i u međuentitetskim dogovorima, podijeliti krizu. Ovo nije proces koji će trajati jedno ljeto, ovo je proces koji će trajati više decenija. Zato smo svi kao odgovorni ljudi u obavezi da napravimo ozbiljne planove i strategije. Kako da budemo solidan partner međunarodnoj zajednici, ali kako da to ne pretvorimo u vlastito državno, nacionalno i ekonomsko samoubistvo. Hvala lijepa.